Drago mi je što sam je večeras ovdje. Ovo je nastavak serije Zakoni odličnog zdravlja. Kao što imate priliku i da pogledate, večerašnja tema kako poboljšati imunitet. Samo da vas obavijestim, prošlo predavanje koje sam održao u ponedeljak. Na YouTube je stavljeno negdje u srijedu, znači za dva dana ima 10.000 pregleda. Između ostalog i vi ste dijelili svojim prijateljima i poznanicima, tako da baš veliki broj ljudi već do sada i pogledao. Nadam se da će i ovo isto tako. Imunitet u savremenom svijetu predstavlja izuzetno bitnu temu, zato što praktično svaka bolest ima u osnovu u ishrani ili u smanjenju imuniteta. Kada pogledamo ljudsko tijelo, koje je izuzetno složeno, izgrađeno od 100.000 milijardi različitih ćelija, i za sve te ćelije je potrebna hrana koja dospijeva krvlju, znači naš sistem je kompleksan. Glavni centar cijelog sistema nalazi se u centralnom nervnom sistemu. Kako funkcioniše mozak, o tom ćemo pričati sljedećeg petka u 18 časova, kada budem govorio o čudesnom organu i nevidljivoj bolesti. A ta nevidljiva bolest je i stres, i depresija, i razne druge bolesti centralnog nervnog sistema. Danas kada pogledamo svuda oko nas, ne možemo primijetiti golim okom različite mikroorganizme. Ali kad pogledamo elektronskim mikroskopom, kao što je ovdje slučaj, vidjet ćemo na vrhu samo jedne igle stotine ovih narandžastih izraštaja, a to su u stvari bakterije. Na vrhu samo jedne igle. Ili respiratorni trakt, disajni trakt, izgrađeni od ovih ćelija koje vidite na slajdu, a preko tih ćelija ovi žuti izraštaj, to su mikroorganizmi. Stotine i hiljade mikroorganizama na respiratornom traktu. I onda se čudimo kada mikroorganizmi preuzmu primat u našem tijelu i dovedu do bolesti. Najveće operemo zube i idemo mirno spavati. A nismo ni svjesni da na površini jednog zuba, kao što ovdje vidite, nalazi se stotinu mikroorganizama, i to opranog zuba. Ne možemo se mi riješiti svih mikroorganizama koji se nalaze oko nas. U ljetnom periodu naročito je izraženo znojenje. Ovo su znojne pore, a u unutrašnjosti znojnih pora vidite ove sitne male izraštaje, a to su u stvari mikroorganizmi. I na površini naše kože se nalaze mikroorganizmi koji mogu da izazovu infekciju. Brzina razmnožavanja mikroorganizama je nevjerovatna. Vidite, na jednom centimetru kvadratnom kako se brzo razvija kolonija mikroorganizama. Za nekoliko sekundi do nekoliko minuta razvije se od jedne jedinke hiljade i stotine hiljada ovih mikroorganizama. A mikroorganizmi, u ovom slučaju bakterije, imaju sposobnosti kretanja. Vidite kako bakterije se kreću zahvaljujući svojim flagelama. I ne postoji ni jedan dio tijela koji nije izložen djelovanju mikroorganizama. Da nemamo savršeni imuni sistem, odbrambeni sistem, mi bismo sad ovog trenutka pali mrtvi. Zato što postoje hiljade i hiljade mikroorganizama, različitih oblika, kao što vidite, spiralni, ovalni, jajoliki itd. Druga vrsta napasnika su virusi. To su u stvari molekularne mašine specifičnog oblika. I one često izazivaju različite poremeće i različite bolesti. Vidite ovdje jednu zdravu ćeliju koju napada virus. Prevari naš odbrambeni odgovor, zada informaciju RNK, prebaci u našu zdravu ćeliju i zada našoj zdravoj ćeliji zadatak da proizvodi stotine novih virusa. I ti virusi se onda šire po cijelom organizmu. Ovdje vidite sad jedan pristup retrovirusa našoj zdravoj ćeliji. Prevari naš odbrambeni odgovor, ubaci RNK i ta RNK se umnožava i stvaraju se novi virusi u našoj zdravoj ćeliji. Ovo je izuzetno složen proces. I u tom složenom procesu praktično da nema ni jedne zaštićene ćelije. Sve ćelije mogu biti zaražene, inficirane od različitih oblika mikroorganizama. Ovo je slika jednog dječaka.
koji je rođen bez odbrambenog sistema, bez razvijenog imunološkog sistema. I naučnici, ljekari, farmaceuti su se potrudili da ga izoluju od svih mikroorganizama. Vidite, on se nalazi pod jednim staklenim plaštom, pod jednim staklenim zvonom. Dostavljali su mu hranu, tečnost i sl. Ali njegov život nije mogao biti produžen zbog nedostatka imunološkog sistema. On je poslije izvjesnog vremena, bez obzira na ovo stakleno zvono i za izolaciju od svih mikroorganizama, on je letalno završio. Zato što nije imao razvijen imunološki sistem. Kad pogledate našu prvu barijeru i naš najveći organ, to je koža. Pod elektronskim mikroskopom vidimo da ovaj gornji dio kože izgledaju kao crijepovi na kući. Ove ćelije se nazivaju keratinociti. A ovdje vidimo uvećane dlake. Keratinociti su tako postavljeni na našoj koži da ljuštenjem eliminiše se i odgovarajući broj mikroorganizama. I to je prva barijera prema našem najvećem organu, a to je prema koži. Mikroorganizmi na koži veoma brzo se razmnožavaju, kao što vidite ovdje, i traže odgovarajuće ulazno mjesto kako bi napali i razorili i inficirali cijeli organizam, cijelo naše tijelo. Bez obzira što je koža savršeni odbrambeni mehanizam ima, ipak mikroorganizmi mogu da prodru, pogotovo ako postoje odgovarajuće ranice. Znači, koža kao prva barijera, izgrađena od ovih keratinocita, koji se ljušte, i najveći dio prašine u našim kućama predstavljaju ovi keratinociti. Gornji dijelovi ćelija naše kože. Kada napravimo presjek kože, vidimo da je koža izuzetno složene strukture. Gornji sloj su keratinociti, zatim slijede ovi unutrašnji slojevi gdje se vide znojne žlijezde, lojne žlijezde, proteinski dio i dio koji čine masnoće. I sada spuštamo se na najniži nivo u koži i vidimo da se tu nalaze masne ćelije, odnosno znojne ćelije i ćelije lojne. I na taj način, zajedno sa znojem i lojem, imamo savršenu strukturu koja sprječava prodor mikroorganizama u naše tijelo. Ali ako dođe do povrede, kao što vidimo ovdje, mikroorganizmi imaju otvoren put u unutrašnjost našeg tijela. I u takvim slučajevima na scenu stupaju fagociti. To su policajci koji sprečavaju dalji prodor mikroorganizama i fagocitiraju. Fagocitoza znači uništavanje, žderanje, eliminacija ovih mikroorganizma koji pokušavaju da prodru u unutrašnje dijelove naše kože. Sljedeća mogućnost da mikroorganizmi dospiju u naše tijela jeste respiratorni trakt, disajni trakt, zajedno sa plućima. Koji su mehanizmi funkcionisanja pluća? Dok udišemo vazduh, vazduh prolazi kroz disajne puteve, zagrijava se i dolazi do pluća. U plućima dolazi do razmjene kiseonika i karbon dioksida između krvnog sistema i disajnih puteva, odnosno alveola. Alveole su predstavljene grozdovima u kojima se vrši razmjena kiseonika. Koje su to barijere koje sprečavaju prodor mikroorganizama u naš disajni sistem, odnosno u pluća? Prva barijera, pogledajte dobro, su ove sitne male cilije koje se talasasto kreću i eliminišu sve mikroorganizme, čestice prašine koje mi udišemo. Cilije koje su vrlo, vrlo male, vidjet ćete koliko su male. Postoji taj epitel, trepljasti, koji se nalazi u disajnim putevima, zajedno sa cilijama koje eliminišu sve strane čestice i mikroorganizme koje mi udišemo. Ovo izgleda tako prosto i jednostavno, a uopšte nije. Zamislite da moramo da razmišljamo o svakom našem disajnom pokretu. Nama bi život bio pakao. Ili da razmišljamo kako pokrećemo srce. To je bilo nemoguće. I disanje i rad srca su automatski proces. I mi o njima ne razmišljamo, a predstavljaju savršenstvo u nama.
Ove cilije, znači, pokreću, talasasto se pokreću i eliminišu mikroorganizme, čestice, prašine i sve ono što mi udišemo svakodnevno. Evo, pogledajte kako to izgleda. Ako ipak mikroorganizmi dospiju u alveole, u plućna krila, tada nastupaju fagociti. Vidite, ovo su fagociti koji hvataju, usisavaju mikroorganizme i onda ih uništavaju. U alveolama. Ako, pored svih ovih barijera, mikroorganizmi dospiju u pluća, u alveole, na scenu stupaju makrofage koje usisavaju i uništavaju žderu i uništavaju te mikroorganizme. Sljedeća barijera ili sljedeća mogućnost da mikroorganizmi ulaze u naše tijelo jeste digestivni sistem. S hranom i sa vodom. Svakoga dana dva ili tri puta konzumiramo hranu. Hrana kroz jednjak dolazi u želudac i želudca u tanko i debelo crijevo. Prva barijera prodoru mikroorganizama jeste hlorovodonična kiselina. HCl, koje se nalazi u želucu, koja uništava mikroorganizme. A ako mikroorganizmi prodru u crijeva, u crijevima se nalazi alkalna sredina, kao što vidite, i onda oni mikroorganizmi koji su preživjeli u želucu usled kiseline, imamo sada situaciju da alkalna sredina uništava ove mikroorganizme. I sada vidimo, ovo su villi intestinalis, odnosno crijevne resice. Ove crijevne resice su u stvari pumpe koje se nalaze u digestivnom sistemu. Na jednom milimetru kvadratnom nalazi se nekoliko stotina hiljada ovih pumpi, koje usisavaju različite elemente hrane koju mi konzumiramo. Mi konzumiramo proteine, ugljene hidrate, šećere i slično, makromolekule. Ali u crijevima dolazi do razgradnje i nastaju, znači, one sitne male molekule koje se apsorbuju ovim pumpama. Znači, to je izuzetno kompleksan sistem koji mi imamo u našem organizmu. Kao i u respiratornom sistemu, i ovdje imamo makrofage koji usisavaju i uništavaju mikroorganizme. Vidite, ovo je makrofag koji ima ovu kao surlu malu i dolazi do apsorpcije ovih mikroorganizama i uništavanja. Zatim postoje ćelijska usta ovih makrofaga koji uvlače mikroorganizme i onda ih uništavaju. To su sve procesi koji se odvijaju. Pogledajte kako izgledaju te odbrambene ćelije, imunološke ćelije. To su makrofagi koji nastaju od bijelih krvnih zrnaca. Ovdje vidimo, znači, stotine mikroorganizama, a sada ćete vidjeti i makrofag koji nastupa, usisava i uništava sve ove mikroorganizme. To su ćelije odbrane. To su policajci, terminatori koji uništavaju mikroorganizme sa kojima se mi susrećemo svakoga dana. Vidite koliko već barijera postoji u našem tijelu koji sprečavaju nastanak infekcije. Šta predstavljaju osnovne strukture našeg imunološkog sistema? Vidite mikroorganizme, mikrobe. Imamo B ćelije i T ćelije. Vidite ovaj humoralni imunitet koji predstavljaju B ćelije, oni imaju specijalna antitijela. Čuli ste za antitijela. Znači, B ćelije proizvode antitijela. Antitijela izgledaju kao slovo Y. I na vrhu tog varijabilnog dijela nalazi se specijalna struktura koja odgovara svakoj čestici, svakom mikroorganizmu koji se nalazi na našoj planeti. Prepoznaje i neutrališe takve elemente koji se nalaze u našoj okolini. Organi koji su najvažniji za imunni sistem su sljedeći. Koštana srž i slezena. Koštana srž, kao što vidite ovdje, ćelije koje ovdje nastaju imaju uloge u proizvodnji fagocita, u faktorima zgrušavanja i u razlaganju supstanci. Znači, koštana srž se nalazi u dugim kostima. A timus, to je u stvari fakultet u nama. Šta to znači? Znači, sve ćelije imunološke koje se razvijaju od mladih ćelija do zrelih ćelija, prvo odlaze u timus
i tu se specijaliziraju. Tu dobijaju informaciju i edukaciju. Kako će reagovati u slučaju infekcije, u slučaju bolesti. I na kraju imamo slezenu. Kada dođe do infekcije, šta se događa? Znači, makrofage koje analiziraju sve one ćelije, sve one mikroorganizme, daju informaciju u mozak. U mozgu se nalazi termostat. I taj termostat podiže temperaturu našeg tijela. Od normalnih 36 do 37, temperatura se poveća na 38, 39, 40. Zašto je to bitno? Pa mi mislimo da temperatura u stvari nas upozorava. Da moramo da ozbiljno shvatimo bolest. Temperatura je jedan od simptoma. Bol, temperatura i sl. I ti upozoravajući simptomi su veoma značajni. Jer da njih nema, mi ne bi stali, sjeli, otišli kod ljekara, ne bi se liječili. To je veoma bitna stvar. Ali temperatura u prvom redu uništava mikroorganizme. Jer i mikroorganizmi imaju svoju optimalnu temperaturu. Kad se poveća temperatura na 38, 39, 40, i njihov opstanak je ugrožen. Tako da temperatura u prvom redu, visoka temperatura čoveka, uništava mikroorganizme koje ne podnose tu visoku temperaturu. Zato nije potrebno smanjivati temperaturu antipireticima dok temperatura ne prelazi 38 Celsijusa. I drugo, to je upozoravajući znak čoveku da odmori od fizičkog napora, od psihičkog napora i da bi omogućio imunološkom sistemu da se izbori sa infekcijom. Znači, potrebno je da čovek odmori i da svu snagu upotrijebi i usmjeri ka uništavanju mikroorganizama. Znači, makrofage daju informaciju te ćelijama pomagačima, a te ćelije pomagači izazivaju dalje reakcije u našem tijelu. Te ćelije pomagači daju informaciju slezeni limfnom čvorovima da proizvode nove imunološke ćelije. I te imunološke ćelije se proizvode u ogromnom broju. Vidite, jednoj farmaceutskoj kući je potrebno 5 do 10 godina da proizvede jedan lik. Znači, potrebna je hemijska analiza, biološka analiza, eksperimenti na životinjama, zatim eksperimentalna i kontrolna grupa kod ljudi, pa onda kliničko-farmakološki testovi i tako dalje. I to traje jako, jako dugo. A farmaceutskoj kući koja postoji u našem tijelu, potrebno je samo nekoliko sati da proizvede veliki broj, ogroman broj lijekova da bi spriječio infekciju. Naša farmacija, farmacija koja se nalazi u našem tijelu je mnogo, mnogo savršenija nego farmaceutske kuće koje se nalaze u svakoj zemlji. Znači, B ćelije proizvode antitijela, kao što vidite ovde, u obliku slova Y. Poslije prve infekcije javlja se primarni odgovor, kao što vidite ovde. Primarni odgovor. Tijelo se priprema za odbranu. A u slučaju druge infekcije, istim uzročnikom, imamo sekundarni odgovor. Već imamo pripremljene imunološke ćelije da se suprotstave napadaču. Sama proizvodnja ovih imunoloških ćelija, imamo jednu zajedničku limfoidnu ćeliju, pa onda imamo limfoblaste koji daju B ćelije i T ćelije. To su najvažnije ćelije našeg odbrambenog odgovora. Antitijela i B ćelije, to su takozvani humoralni imunitet. A postoji drugi tip imuniteta, to je takozvani celularni ili ćelijski imunitet. Te ćelije pomagači, kad analiziraju napadača, oni daju informaciju slezeni i onda slezena daje informaciju limfnim čvorovima i proizvode se te ćelije. Te ćelije ili ćelije ubice, vidite, one luče enzime i uništavaju ćeliju koja je napadnuta, odnosno inficirana. Obratite pažnju, te ćelija
ćelija ubica izlučuje različite molekule na ćeliju koja je inficirana i dolazi do eksplozije, do uništenja te inficirane ćelije. Tako djeluje celularni imunitet. Kako ćelije ubice znaju koga da unište? Zato što ove te ćelije analiziraju, legitimišu sve ćelije u našem organizmu. Evo vidite, ovo je proces legitimisanja. Vidite? Znači, legitimiše se ova gornja ćelija, ona ima sve dokumente. To je kao na granici ili kao kada nas policajci zaustave i traže legitimaciju. Teroristi nemaju legitimaciju ili imaju falsifikovanu. Tako i ove ćelije inficirane, koje su potencijalno opasne, one nemaju odgovarajuću dokumentaciju. I onda ćelije policajci ili carinici izlučuju ove citotoksične signale i uništavaju te potencijalne teroriste, opasne ćelije koje se nalaze u našem organizmu. A sada kada pogledate kako djeluju ove maligne ćelije, ovo su maligne ćelije, to je autonomni rast ćelija koje se ne obuzdavaju. I zato je naročito bitno kako naš imunološki sistem djeluje prema tim malignim ćelijama, koje ne primaju više signale od ostalih susjednih ćelija, od mozga, od hormona i sl. One autonomno, nesvrsishodno se razvijaju. I zato je bitno da imunitet prepozna takve ćelije, to su ćelije teroristi, koji nemaju odgovarajuću legitimaciju i da ih unište prije nego što ove ćelije zahvate velika područja, metastaziraju i dovedu do kancera, smrtonosnog kancera. Ovo je još jedna animacija šta se događa sa malignom ćelijom. Dolazi do maligne transformacije DNK, znači mijenja se struktura te ćelije, maligno se transformišu te ćelije i prenose se na druge dijelove tijela, odnosno organe. Zato moramo imati spreman imunološki odgovor, da bismo se suprotstavili i inficiranim ćelijama i malignim ćelijama. Svakoga dana u našem organizmu nekoliko desetina ćelija postaju maligne. Ali zahvaljujući imunološkom sistemu koji ih prepoznaje i uništava, mi ne obolijevamo od raka. Za svaku ćeliju, za 100.000 milijardi ćelija koje postoje u našem tijelu, kao što vidite ovdje jedna ćelija, potrebna je odgovarajuća hrana. I one se stalno dijele. Potrebno je 2 do 3 godine da se izmijeni kompletna struktura našeg tijela. Kako je to moguće? Pa znači ekskrecijom, znači znojenjem, uriniranjem, se eliminišu različite ćelije u našem tijelu. I te naše ćelije zamjenjuju druge ćelije koje su identične ovima, zahvaljujući hrani koje mi unosimo i tečnosti. Znači dolazi do 3 godine do izmjene svih ćelija našeg tijela. A potrebno je 7 godina da se izmijene i koštane ćelije. A šta to onda ostaje? Ostaje DNK. Zabilježena informacija. Na osnovu te informacije mogu se sintetizovati nove ćelije i mi možemo normalno funkcionisati. Ali u diobi ćelija dolazi do grešaka koje ne mogu ispraviti različite DNK mašine. I zahvaljujući tim greškama, mnoge ćelije postaju maligne. I tada nastupa imunološki sistem, ćelije ubice, kao što vidite ovdje, ispuštaju svoje signale. Ovo je elektronski snimak. Vidite kako ova ćelija prepoznaje malignu ćeliju, ćeliju raka, ispušta signale i potpuno je uništava. To se odvija svakoga dana u nama. Zahvaljujući ovim procesima mi smo živi. Kako se to odvija? Vidite, postoji molekula perforina, prepoznavanje, izlučivanje enzima i uništavanje malignih ćelija. Ovo je još jedan elektronski snimak kako ćelija imunog sistema uništava malignu ćeliju. I zahvaljujući ćelijama, prirodnim ubicama se odvijaju ove savršene radnje, savršeni ratovi. Jer ovo je rat. Borba između imunoloških ćelija i ćelija napadača, malignih ćelija i imunoloških ćelija. I najvažniju ulogu igraju ćelije prirodne ubice, kao što vidite ovdje.
Ovo je još jedan primjer kako imunološke ćelije obuhvataju ćelije raka i onda ih postepeno uništavaju. Savršeni mehanizmi koji postoje u našem tijelu. I kada se završi rat, onda se ispuštaju signali od te ćelija prigušivača. Zašto? Zato što u našem organizmu postoji čistka staljinističkog tipa. Znate kako je Staljin eliminisao svoje protivnike? U Sibiriji po kratkom postupku. E kad se završi ovaj rat koji postoji u našem tijelu, kada smo oboljeli, imali infekciju i sl. Daju se signali, te ćelije prigušivači daju signali i prestaje proizvodnja T ćelija i B ćelija, koje proizvode antitijela i koje uništavaju sve te inficirane ćelije. Zašto? Da se ne troši uzaludno energija. Pobjedili smo bolest. Čovjek je ozdravio. I nema potrebe da se u ogromnim količinama proizvode te ćelije i B ćelije koje uništavaju mikroorganizme, uništavaju naše ćelije maligne i sl. Ovo je način kako se suprotstavljamo, kako imunološki sistem se suprotstavlja jednoj grupi bolesti. Ali znatno perfidniji protivnik su u stvari virusi. Kako se mi suprotstavljamo virusima? Evo, ovdje vidimo, znači, kako virusi funkcionišu i kako se oni mogu eliminisati. Znači, u nekoliko koraka, vidite, znači, imamo citotoksične te ćelije i onda naše specijalne mašine seciraju viruse. Od jednog virusa stvaraju mnogo drugih podjedinica. I onda te podjedinice, na te podjedinice djeluju citotoksične te ćelije i uništavaju djeliće virusa. Evo kako izgleda pojednostavljen virus HIV-a. Virus SIDA. On ima molekularnu specijalnu strukturu. I znate od čega ljudi umiru ako su oboljeli od SIDA? Oni umiru od banalnih prehlada. Banalnih infekcija. Zašto? Zato što je virus SIDA napao te ćelije, pomagače, te ćelije, te četiri ćelije, koje inače uništavaju poremećene ćelije. I pošto je virus napao te udarne igle naše odbrane, onda mi obolijevamo od banalnih infekcija. Kao i onaj dječak pod staklenim zvonom koji je umro od banalne infekcije, zato što je bio poremećen imunološki sistem. Znači, kada je infekcija, kada je virus ili bakterija napali naše tijelo, ovo zvijezdice, to su virusi, mikroorganizmi, tada rat počinje. Makrofage analiziraju napadača i daju informaciju te ćelijama pomagačima. Te ćelije pomagače daju informaciju B ćelijama i limfnim čvorovima i povećava se broj. Odbrambene ćelije se povećavaju. Povećava se broj odbrambenih ćelija. I kada se povećaju odbrambene ćelije, onda združeno djeluju antitijela kao humoralni imunitet i te ćelije ubice kao celularni imunitet. I onda se na kraju luče te ćelije prigušivači koji daju informaciju da nije više potrebno lučenje B ćelija i T ćelija. I to se događa nakon rata. Ali postoje i memorijske ćelije. Te memorijske ćelije, šta one rade? One pamte napadača. I kada sljedeći put taj napadač dođe na našu teritoriju, e tada imamo spreman odgovor. Vidite, sekundarni odgovor je mnogo veći nego primarni odgovor, zato što imamo pripremljene odrede policije ili vojske koji će spriječiti napad i spriječiti infekciju. Znači, ovo je imunološki sistem, ovo je limfni sistem, koji predstavlja značajnu barijeru prodoru infekcije. Koliko mi možemo utjecati na naš imunitet? Ishrana dovodi ili do poboljšanja imuniteta ili dovodi do pada imuniteta. E sada analiziramo šta to ishrana može učiniti. Ishrana ima vitalni utjecaj na zdravlje. Rekli smo da kogod bio otac bolesti, majka mu je loša ishrana. 50% odmah otpada na sve bolesti, otpada na neadekvatnu ishranu.
Znači ima vitalni, vita vite femininum, znači život. Ishrana ima vitalni, životni uticaj na zdravlje. Iako to mi nismo dovoljno svjesni. Hipokrat je rekao neka vaša hrana bude vaš najbolji lijek. 5 od 10 vodećih uzroka smrti od bolesti povezano je sa ishranom. Infarkt. Dolazi zbog ishrane, nekvalitetne. Prošli put smo pričali. Puno masnoća, puno zasićenih masnoća, puno holesterola, malo fizičke aktivnosti, infarkt je direktno vezan sa nepravilnom ishranom. Stvaraju se oni plakovi, aterosklerotski plakovi u zidovima krvnih sudova, naši krvni sudovi nisu elastični, podiže se pritisak, ako se malo umorimo, imamo psihički stres, dolazi do suženja, vazokonstrikcije krvnih sudova i nema protoka krvi, dolazi do nekroze, odnosno infarkta, da li miokarda, da li mozga i sl. Rak, kako smo rekli, rak ima značajnu ulogu, jer postoji povezanost u populacijama gdje je veća stopa i nivo holesterola. Te osobe imaju znatno veći broj oboljelih od raka. Znači, holesterol ne samo da ima veze sa srčanim bolestima, holesterol ima veze i sa malignim bolestima. Moždani infarkt ili šlok isto tako ima veze sa hranom, jer i u mozgu dolazi do zatvaranja krvnih sudova. Dijabetes. O tom ćemo jednom drugom prilikom, ali samo ukratko. Zašto nastaje šećerna bolest? Pa vidite, mi unosimo previše masnoća. Naša krv postaje viskoz. Znate šta je viskozna tečnost? Imate vodu, imate med. Znate koliko je med viskozni? Koliko? On ne može praktično da ide kroz cijevi. Zaglavljuje se. Viskozan je. Ili smola. E, naši krvni sudovi, odnosno naša krv postaje viskozna, smolasta, kao med. Ne može brzo da prolazi kroz krvne sudove, onih 100.000 km krvnih sudova. I to je problem sa cirkulacijom. A isto tako, dijabetes, znači, koji je povezan sa velikim masnoćama, prvo izaziva ogromne komplikacije kod šećerne bolesti, a i u nastanku šećerne bolesti. Sjetite se samo lifta. Ako koristite često lift, znači imamo sasvim normalno funkcionisanje, ili vrata neka, željezna stara. Koristimo ih često i ona su funkcionalna. Međutim, ne koristimo 10, 15, 20, 30 dana i šta, ona će da zahrđaju. I sad zamislite da postoje tu dugmići koji otvaraju ta vrata. Zahrđala vrata ne možete otvoriti. Tako se isto događa i kod dijabetesa. Znači, postoji mehanizam kojim otvara se vrata da glukoza uđe u sve ćelije našeg organizma. Ta vrata otvara inzulin. Međutim, ako nema fizičke aktivnosti, mišićne ćelije ne obavljaju svoju funkciju. Ako imamo puno masnoća, kiseonik ne može da energiju iskoristi, ne može da zapali onu energiju. I jednostavno, bez funkcije, takve ćelije gube mogućnost da kasnije se regenerišu. Ako ne koristimo moždane ćelije, one će se izgubiti. Ako ne koristimo ove ćelije kojima je potrebna glukoza, one više neće reagovati na inzulin, neće biti otvorena vrata i dolazi do dijabetesa. Znači, jedan da, infarkt, rak, šlog, dijabetes i ateroskleroza koja se nalaze u svim kardiovaskularnim bolestima, u osnovi svih kardiovaskularnih bolesti, uzrokovane su hranom. Zatim, naredna tri su povezana sa alkoholom. I alkohol spada u tu grupu. Dovodi do ciroze jetre, nesrećnih slučajeva i samoubistava. Ovih 8 uslova prouzrokuje oko 75% ukupnih smrtnih slučajeva. 75. 3/4 smrti. Od 4 čoveka, 3 umiru ovdje u Banja Luci zbog nepravilne ishrane. I kad još tome dodamo stres, znači 90%. To su neumoljive statistike. Prekomjerna ili neuravnotežena ishrana također doprinosi drugim problemima kao što su visok krvni pritisak, gojaznost, zubne bolesti, osteoporoza i gastrointestinalne bolesti. Šta možemo da kažemo? Većina naših pacijenata u bolnicama, većina invalida u bolnicama, su prouzročeni
nepravilnom ishranom i stresom. A možda nismo toga ni svjesni. S druge strane, da vidimo kako hrana djeluje terapijski. Ishrana bogata biljnim vlaknima, celulozom, ono što se nalazi u voću i povrću, umanjuje rizik od raka dojke za 60%. Znači, ishrana bogata vlaknima. Ishrana siromašna mastima smanjuje ovaj oblik raka, raka kože, bez zasićenih masnoća i holesterola. Kod fizički aktivnih osoba, 40 do 60% manje oboljevanje od karcinoma pluća, kolona i dojke. Kod kojih je posebno smanjen i uništen imunitet. A sada vidimo jedan veoma bitan antioksidans. Prošli put sam govorio o slobodnim radikalima. Slobodni radikali dovodi do oštećenja ćelije. Uvode u ćeliju u stanje nestabilnosti, zato što nedostaje jedan elektron. I one se lako oštećuju, takve ćelije. I slobodni radikali se nalaze svuda oko nas. I oni oštećuju naše ćelije. Ali zato imamo antioksidanse. Ko unosi dovoljno antioksidanasa, ti antioksidansi se bore protiv slobodnih radikala i onemogućavaju oštećenja ćelija. Antioksidansi se nalaze u voću i povrću. Da bi voće i povrće u prvom redu zaštitilo sebe, a našim konzumiranjem voća i povrća štitimo od slobodnih radikala. A najbolji antioksidans je melatonin. A on se oslobađa dok spavamo. Evo vidite, kada se melatonin oslobađa u mozgu? U najvećim procentima, najveći nivo oslobađanja jeste, to je znači od 11 naveče pa do negde 3 do 4 sata po ponoći. Melatonin se tada oslobađa u najvećim količinama. A naši mladi u to vrijeme su budni. I vi ne možete da nadoknadite melatonin u to vrijeme koji se oslobađa ako spavate u toku dana. I zato je jako bitan san. Jer se oslobađa melatonin. Ima još u jednom slučaju kada se melatonin oslobađa u velikim količinama. Kada se melatonin proizvodi u alternativnim ćelijama. A te alternativne ćelije su crijevne ćelije. A crijevne ćelije ga proizvode kada čovjek ne konzumira hranu 12 do 24 sata. Tada tu ulogu melatonina preuzimaju, odnosno ovih žlijezda koji proizvode u mozgu melatonin, tu ulogu preuzmeju crijevne ćelije. I te crijevne ćelije proizvode melatonin. I rasterećuju malo moždane ćelije. Kako je produkcija melatonina vezana za osvjetljenje? A vidite ovdje. Ako smo izloženi vještačkom osvjetljenju, to je niska vrijednost melatonina. Ali ako smo izloženi prirodnom osvjetljenju, znači suncu, ako šetamo, pogledajte ovaj pik kako se oslobađa melatonin u velikim količinama. Znači, kad imamo priliku, obavezno šetnja na suncu da bi mogli pojačati proizvodnju melatonina u toku noći. Genetika igra značajnu ulogu. Rekli smo, neko ima genetsku predispoziciju za različite bolesti. I onda vi vidite Angelinu Jolie koja daje dobar primjer, čija majka ili sestra je imala genetsku predispoziciju za karcinom dojke i šta je ona uradila? Mamektomiju. Daje primjer mladim ženama. Jer postoji potencijalna opasnost od karcinoma dojke i ona je zaključila, odnosno preporučili su joj da izvrši mamektomiju. I sad pogledajte koliko je to potez rezonski. Mi smo rekli da genetika značajnu ulogu igra. Ali genetika puni pištolj, ako govorimo o pusju kao bolesti. Genetika puni pištolj, a zdravstvene navike povlače okidač. Ako se mi zdravo hranimo, bez obzira kakvu predispoziciju imamo, mi ćemo ostati zdravi. Umjesto da Angelina Jolie daje primjer kako da se zdravo živi, zdravo hrani, fizičke aktivnosti, ona daje ovako morbidan primjer. Zato što ne razmišlja, zato što sluša savjete, a vrlo je jasno. Genetika je značajna, ali zdravstvene navike su mnogo značajnije. Mi možemo prevenirati, spriječiti, čak i terapijski djelovati
ako se kvalitetno i zdravo hranimo. Zato postoji piramida uravnotežene ishrane. Šta podrazumijeva ova piramida ishrane? Baza, to je ono što trebamo svakodnevno koristiti. U najvećim količinama, to su voće, žitarice i povrće. A sve manje i manje, i potpuno eliminisati masti, šećere, slatkiše i mlijeko i mliječne proizvode. Znači vidimo koji je kvalitet i šta se od nas traži. Vrlo je jasno. Naš digestivni trakt je tako izgrađen. Kao digestivni trakt svih biljojeda. Mi smo biljojedi koji možemo da koristimo meso. Ali meso se znatno duže zadržava u našem digestivnom traktu i dolazi do eliminacije, odnosno formiranja mnogih toksina. Za pojačan imunitet, za povećanje i poboljšanje imuniteta, veoma su bitne, znači voće, povrće i žitarice. Jer na taj način se pojačava imunni sistem. Sve ove namirnice djeluju kao bombe male, pogotovo zašto kancerogeni se nalaze u prženom mesu. Leukociti, one bijele krvne ćelije, koje mogu da ameboidno dođu do svake naše ćelije, odnosno do mikroorganizma koji uđe u naše tijelo. Leukociti su dva puta efikasniji na biljnoj ishrani sa nezasićenim masnim kiselinama. Beta-karoten koji se nalazi u mrkvi povećava broj makrofaga. Makrofage su one ćelije koje analiziraju i onda fagocitiraju, usisavaju, uništavaju mikroorganizme. Bijeli luk. Moj profesor je napravio jedno istraživanje u bolnici na Paprikovcu. On je umjesto antihipertenziva davao bijeli luk. I jedan češanj bijelog luka je djelovao kao hipertenziv, antihipertenziv koji su pacijenti koristili. Ne samo za visok krvni pritisak, nego za imunitet. Bijeli i crveni luk imaju značajnu ulogu, jer pojačavaju imunitet. Cink iz pšeničnih klica i bundevinih sjemenki, takođe i namirnice kao što vidite na slici, mahunarke, sve vrste graha, soja i leća, imaju značajnu ulogu u podizanju imuniteta. Šparoge, prokule i soja. Brokula ili brokoli, kako ga različito zovu, 50% smanjuje opasnost od nastanka raka. Zatim likopen iz paradajza ima takođe značajnu ulogu u podizanju imuniteta. Postoje mnoge žitarice, mahunarke, voće i povrće koje nam omogućava da spriječimo nastanak bilo koje bolesti. Samo je potrebno da analiziramo, a da ne govorimo o različitim vrstama biljka. Ne samo da se pojačava imunitet, nego možemo i produžiti naš život. Šta je bitno za produženje života? Znači, san, kao što ste vidjeli, jer na taj način se oslobađa melatonin. Zatim, redovni obroci. Mi mislimo da je dozvoljeno i moguće da mi jedemo po cijeli dan. I mi imamo grickalice na stolu, čitavog dana nešto grickamo. A u stvari, digestivni trakt je jedna mašina koju je potrebno na odmor. Zamislite da već mašininu ne gasimo nikada. Ona bi za par mjeseci završila svoj vijek. A mi stalno nešto jedemo. Znači, potrebno je organ, našem digestivnom sistemu je potreban odmor. Potrebno je da se razlože sve te materije koje mi unosimo. Najvažnije je doručak, a večeru možete i da preskočite. Bitno je analizirati kilograme, težinu, body mass index. Body mass index je odnos između težine i visine. I to je lako preračunati. Znači, postoje te jednostavne male mjere koje možemo svakoga dana da prinosi. Od biljaka. Veoma je bitna ehinacea. Ehinacea je jako bitan imunostimulans. Pojačivač imuniteta. Potrebno je, znači, da razmišljamo o onome šta konzumiramo. Za jutro je najbolje med u kombinaciji sa bademima, jer su bademi puni nezasićenih masnih kiselina. I alkalni su. Znate šta je Warburg? I zbog čega je Warburg dobio Nobelovu nagradu? On je otkrio još prije nešto manje od 100 godina šta i ko izaziva rak. Kisela sredina koji postoji u našem tijelu.
A znate kako se stvara kisela sredina? Pa tako što konzumiramo meso i mliječne proizvode. I on je utvrdio da kisele ćelije u jednom trenutku maligno se promijene i ta maligna alternacija dovodi do razvoja i autonomnog bujanja tih malignih ćelija. I to dovodi do maligne transformacije i do metastaza. I vrlo jednostavno, potrebno je održati baznu sredinu. A bazna sredina u našem tijelu se održava vrlo jednostavno. Korištenjem biljnih namirnica. Znači žitarice, voće i povrće. I mahunarke. Vrlo jednostavno. I to svakoga dana nove recepte. I danas, pošto imamo mogućnost i ove blendere i sokovnike, možemo znači imati cijeđene proizvode kao što su sokovi od voća, povrća i raznih drugih biljaka. Imamo tinkture, imamo ekstrakte. Mi danas možemo uživati, zahvaljujući ovim savremenim aparatima, svako domaćinstvo može da koristi cijeđene sokove i sl. Postoji mogućnost da podignemo naš imunitet, ali potrebno je da to izaberemo. Pitagora je još u 6. vijeku prije nove ere rekao, izaberi ono najbolje i navika će uskoro izabrano učiniti prijatnim i lakim. Moramo da izaberemo, a onda će navika izabrati, odnosno omogućiti da to bude prijatno i lako. Jer u našem mozgu postoje već uhodane šeme, postoje putevi u centralnom nervnom sistemu. I ti putevi su jako prohodni. I danas kada pitate bilo koga da li više volite da putujete autoputem ili makadamskim, svako će reći to je izlišno pitanje. Idemo autoputem. Bez obzira što se i plaća. Tako i u našem mozgu postoje i pozitivne i negativne navike. I šta se događa na završetku nervnih ćelija? Formiraju se dugmići koji omogućavaju automatizam. Zašto sportisti postižu vrhunske rezultate? Zašto su utrenirani? I po automatizmu funkcionišu, reaguju, daju koš, daju gol i sl. Zato što imaju uhodane puteve. Tako i mi imamo uhodane puteve u našem mozgu. Ali je nekada potrebno ih promijeniti. Izabrati bolje navike, izabrati kvalitetniju hranu, kvalitetnija pića. Jer nema tu previše mudrosti. U našem mozgu postoje neurotransmiteri. Naš mozak funkcioniše po principu hormona, odnosno neurotransmitera. I ako našoj djeci, i ako mi, omogućimo dobre uslove života, odnosno kvalitetnu hranu. Ona će u toku čitavog života da po toj navici idu. Ali ako ih naučimo da jedu loše namirnice, onda će čitavog života da ispaštaju. Jedna moja koleginica je išla sa ekskurzijom i javili su ovi ostali vaspitači da jedan dječak, on samo jede picu. I ona ga je pozvala i kaže, zašto ti ne jedeš ništa drugo? Pa kaže, ja kod kuće jedem samo picu. Ujutru mi naruče picu, ostave mi u mikrovalnoj picu i naveče jedem picu i cijeli dan jedem picu. Kakve će njegove biti prehrambene navike? Ovo je samo drastični primjer, ali mi imamo jako loše primjere. Parizere i kobasice i razne sireve i tako dalje. Neprovjerenu hranu mi koristimo i konzumiramo. Kažem, imamo problema sa holesterolom, sa trigliceridima, sa srcem i tako dalje. Pa mi moramo da koristimo hranu koja čisti srce, koja čisti naš organizam. Moramo da izvršimo detoksikaciju našeg tijela. Naša crijeva u toku 50-60 godina nakupljaju stalno toksine. I ako bi se izmjelo koliko je toksina nakupio u našim crijevima, to je preko 15 kg. Moramo izvršiti detoksikaciju. Moramo da pijemo tečnosti koja će izvršiti detoksikaciju. Na taj način ćemo podići imunitet. Za večeras, hvala vam na pažnju.